Ono što je evidentno da tokom 22. godine imali smo veliki broj opravdanih pritužbi građana kada je riječ o listama čekanja za dijagnostiku kao što je CT i mamografija. S tim u vezi mi smo kao odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge već uputili zahtjev javnoj zdravstvenoj ustanovi da izvrše reorganizaciju unutrašnje službe, eventualno predložen novi model angažovana lica vezano za očitanje snimaka kako bi liste čekanja se skratile. Ono što sada možemo već konstatovati da liste čekanja za CT su preko 5 mjeseci, što je za nas u odjeljenju za zdravstvo, a vjerujem i u vladi, neprihvatljivo i to se mora promijeniti. Ono što je, nažalost, sada trenutno stanje u specijalističko-konsultativnim ambulantama javne zdravstvene ustanove i zdravstveni centar Brčko jeste da se svi pregledi zakazuju isto vrijeme, pa mi imamo za jednu specijalistički pregled, svi moraju ili se pozovu pacijenti da dođu u 9 sati, imate u samom startu 20 pacijenata, a onda tu vjerovatno se provuče neki pacijent koji mimo liste čekanja i to za nas predstavlja možda i korupciju. Ono što je bitno istaknuti u ovome trenutku jeste da je odjeljenje za zdravstvo zatražilo stručnu pomoć od Kancelarije za borbu i prevenciju korupcije, da se liste čekanja mora naći neki novi model iz razloga, jer mi smo prepoznali da pored ljudskog faktora loše organizacije termina i predstavlja eventualno i koruptivan dio i mi smo to naveli u našim akcijnim planovima i očekujemo da ćemo veoma brzo tu aktivnost implementirati. Na osnovu usmenih razgovora sa zaposlenicima u Kancelariji za borbu protiv korupcije, oni su već kontaktirali neke od bolnica na nivou Bosne Hercegovine koji su liste čekanje riješili na jedan drugačiji način i vjerujemo da ćemo mi već u mjesecu januaru održati radni sastanak sa implementatorima tog rješenja da ćemo moći vrlo brzo i tu istu aktivnost implementirati u našoj javnoj zdravstvenoj ustanovi.